Poštovani gledalci, pozdrav iz sportske hale u Raški, pratit ćemo meč 11. odnosno 10. kola prve rukometne lige Grupa Zapad, susret između rukometaša Bana i ekipe Goč Merkur iz Vrnjačke Banje. Evo sastava ekipa. Za domaći tim nastupit će sa brojem 1 Narasović, 2 Savković, 3 Terzić, 4 Topalović, 5 Veličanin, 6 Dušan Milićević, 7 Filip Milićević, 8 Čorbić, 9 Radovanović, 10 Popović, broj 11 Milosavljević, odnosno broj 11 Radomirović, broj 12 Tamanović, 14 Milosavljević i broj 16 kapiten Andrić. Trener Branislav Pavlović, gosti iz Vrnjačke Banje igraju sastavu, broj 2 Đukić, broj 4 Matović, broj 5 Đorđević, broj 6 Nedeljković, broj 8 Jovanović, broj 10 kapiten Strinković i broj 12 Stanojčić. Trener Oliver Pavlović, sudije ovog meča su Marko Jovanović i Dušan Petrović iz Rače. Delegat je Zdravko Kiković iz Kraljeva. U sportskoj hali u Raški, negde svega oko 30 gledalaca, pratit će ovaj meč u kome će rukometaši Bana tražiti treći trijumf u sezoni i prekinuti jednu dobru seriju gostiju iz Vrnjačke Banje. Gosti trenutno 5 i na tabeli sa 8 bodova, 4 pobede, 3 poraza bez remija, rukometaši Bana 9 sa 2 pobede i 6 poraza, dakle 4 boda. U ovaj meč rukometaši Bana ulaze posle prošlog nedeljnog poraza u Aranđelovcu od ekipe Šamot 31-29, dok je Goč na svom terenu savladao Kraljevački Metalaca 31-30. Rukometaši Bana igraće u belim dresovima, imaće prvi napad gosti iz Vrnjačke Banje u kompletno plavoj opremi. Dosta interesantnih duela su igrale ove dve ekipe prethodnih sezona. U prošlom prvenstvu jedan interesantan meč koji su doveli rukometaši Bana. Evo prvog pokušaja za Filipa Milićevića i evo prvog pogotka. Posle 25 sekundi prvi gol na meču. Ali revanširali su se i gosti. Matović postiže gol. Branislav Matović, koji je jedno vreme igrao i ovde u Banu. Gosti su krenuli sa odbranom 5-1, koja prelazi u 4-2. Nešto dublja odbrana na početku. Dušan Filip Milićević, slična akcija kao prethodni put, zaustavljen Dušan Milićević samo za deveterac. Čorbić na desnom krilu, Radomirović na levom, bekovi Milićević, Milosavljević. Evo gola za Dušana Milićevića. Bekovi Dušan i Filip Milićević. Popović igra samo u odbrani. 2-1. 2 minuta igre. Nedeljković. Strinković. Gol za kapitena Milana Strinkovića. Na početku meča igra se gol za gol. Gosti su doputovali sa svega 7 igrača, tako da će morati čitav meč odigrati bez zamene. Dušan Milićević, Milosavljević, Filip Milićević, došao je na njega Đukić. Na krilo, ipak nije do nje došao Nikola Radomirović. Dvostruke izmene kada se igra odbrana u domaćem timu. Evo lopta prema Đukiću, slabo dodata. Evo, dobrog bacanja, kontra. Radomirović dobije udarac po ruci. Na kraju dobar posao odradio je Marko Nedeljković. Sprečio je
čist kontranapad. Vraćaju se Dušan Milićević i Topalović u fazi napada. Dugo traje priprema. Dušan Milićević, Čorbić. Solo akcija Čorbića, imaće domaći deveterac. Ponovo tehnička greška. I na jednoj i na drugoj strani. Strinković, Nedeljković. Jovanović do Đukića, Đukić precizan, nezgodno je pao. Žuti karton dobija Čorbić, zaostaje sudije vreme. Prvi gol za Aleksandra Đukića. Gosti prvi put vode, peti minut utakmice. I dalje 4-2 odbrana Vrnčana. Filip Milićević. Dobar u odbrani Strinković, ali bio je pre toga faul. Dosta agresivan u odbrani Aleksandar Đukić. Filip Milićević, Čorbić, dobra pozicija, ali brani golman Stanojčić, kontra na drugoj strani. Đukić ponovo ne greši. 4-2 vodi tim iz Vrnjačke Banje. Dva vezana pogotka Đukića. Agresivan na Milosavljeviću. Dobit će žuti karton. Agresivan, ali previše. Radomirović, Dušan Milićević. Ne prolazi pas, evo slobodnog Topalovića koji sa pozicije pivota postiže gol. I on se upisuje listu strelaca, 4-3 za goste. Počeo je 7. minut utakmice. Strinković, Nedeljković, Jovanović. Zaustavlja napad, dobit će ponovo neko žuti karton. Ne, uhvatio se za džep. Sudija Jovanović, ali ostalo je samo na usmenoj opomeni. Agresivan Terzić, Strinković, otvoren put, ali dobro je bio postavljena kapiten Pavle Andrić. Presim sada gostiju. Milićević ponovo se Topalović odlično otvorio. Fudbalski, tako da kažem, njegov drugi gol. Izjednačenje 4-4. Dobra polukontra rukometaša Bana. Greši sada Matović. Odnosno, ne Matović, već Đorđević. Prilika da Bane ponovo povede. Radomirović višak na krilu, ne greši Nikola Radomirović. I on se upisuje listu strelaca, preuzimaju ponovo vođstvo domaći. Dosta dobar, brz napad, kao i prethodna dva. Jovanović, Nedeljković, Strinković. Nedeljković pored gola,
ali prekršaj Terzića. Đukić, Jovanović, Nedeljković, Trinković. Malo da pogreši Trinković, ali na kraju ipak bio je strpljiv, snašao se i postigao drugi gol. Za novo izjednačenje 5-5, 9 minuta igre. Jedan odbrana sada. Dušan Milićević, Radomirović. Čorbić pokušava solo akcijom i dobro ovo rešava Željko Čorbić i on postiže gol za novo vođstvo 6-5. Jači je bio u ovom duelu od svog čuvara. Dobar sada i odbrani Čorbić. Đukić pogađa stativu, biće sedmerac. Neugodan je za čuvanje Aleksandar Đukić, prvi sedmerac na utakmici. I to za ekipu Goč Merkur. Izvešće ga Đorđević. Pogađa prečku Đorđević. Hoće da lopte Popović. Ostaje vođstvo belih. Fauliran Dušan Milićević. Mala pauza da se obriše lopta. Rukometaši Bana će u narednom poslednjem kolu jesenje polusezone gostovati u Kraljevu, gde će snage odmeriti sa ekipom Metalac. Savljević, novi deveterac. Uigrana akcija, Filip Milićević. Nije bio precizan. Ništa, otprilike da prvi put na meču dođu Raščani do plus dva. Malo da pogreši Đukić. Jovanović, protok lopte dosta dobar, Đorđević neprecizan. Dvanaest minuta igre. Radomirović, Dušan Milićević. Milosavljević, evo viška na krilu, Čorbić, pogađa stativu, nema faula, kontra na suprotnoj strani. Uf, Đukić, bit će ovo dva minuta. Nezgodno je pao Aleksandar Đukić. Prvo isključenje na meču. Oporavio se Đukić, nastavit će meč. Rezultat 6-6. Trinaesti minut utakmice u toku. I dalje se igra gol za gol praktično. Najveću prednost do sada imali su gosti plus dva.
Filip Milićević, Čorbić, Bane se igrače manje. Greše Rašani, ponovo Đukić u kontri, četvrti njegov gol, najefikasniji ubedljivo igrač na meču, bio je i u prošloj sezoni ovde na utakmici u Raški. Ponovo sada Goč vodi, 7-6. Filip Milićević, najvic isključenja. Faul pravi Marko Nedeljković. Radomirović, teška pozicija. Imaće rukometaš Ibana prvi put sedmerac na meču. Dobar posao Nikole Radomirovića. Šutiraće Filip Milićević. Precizan. Drugi njegov gol. Gol se igrače manje. Novo izjednačenje 7-7. Još 10 sekundi kazne. Evo viška na krilu. Đukić ovoga puta neprecizan. Mislim da je ovo njegov prvi promašaj. Rukometaši Bana kompletni. Dobro su odradili ovaj dvominutni period sa igrače manje, domaći. Filip Milićević, Čorbić, drugi njegov gol. Ponovo Bane vodi, 8-7. Polovina prvog poluvremena. Jovanović, Nedeljković. Ponovo je bio u prilici Đukić, ali je pogrešio. Nije mnogo, ali jeste hladno. U sportskoj hali u Raški, kao da nisu baš najbolje i dovoljno zagrejali ruke. Pre svega mislim na rukometaše Goča, koji su i kasnili malo. Milosavljević, Čorbić, Filip Milićević, lepa asistencija, biće ovo ipak samo deveterac, zaustio sam da kažem sedmerac, ali smatraju sudije da nije ovo bila odbrana iz 6 metara. Milosavljević, brani Stanojičić, nema faula. Neće žuriti sada gosti, ići će u duži pozicioni napad. Strinković. Faul Dušana Milićevića. Nedeljković. Jovanović, ponovo Đukić, popularnom kokicom je pokušao, nije se dao iznenaditi Andrić, druga odbrana za njega. Dušan Milićević, dobar protok lopte, Čorbić ponovo, sada je dobro za otvorio ugao, praktično čitav gol, Stanojičić. Nova prilika za izjednačenje za ekipu Goč Merkur. Ah!
Dobro, istrčao Topalović. Nedeljković, Strinković, Strinković, lepa finta, otvorio mu se put. Treći gol za kapitena ekipe iz Vrnjačke Banje. Evo odmah viška Radomirović, brani Stanojčić ponovo. Četvrta njegova odbrana. 18. minut u toku. Nedeljković, lepa finta telom, ali ipak nije uspeo da napravi dovoljnu prednost da bi bio u prilici. Ovo će biti isključenje, da, povlačenje. Isključenje za Veljka Terzića, drugo za rukometaše Bana. Gosti bez isključenja za sada. Odmah lopta ka Đukiću, Đukić ponovo neprecizan, kao da je ona povreda uticala na njega. Tri pokušaja ostala su bez realizacije. Kada je on u pitanju? Neće žuriti Raščani sada. Još minut 20 će igrati se igrače manje. Duša Milićević. Deveterac. Milosavljević, odlična solo akcija. I on se upisuje u listu strelaca, gol rukometaša Bane za igrače manje za novo vojstvo 9-8. 10 minuta do kraja prvog poluvremena. Strinković brani Andrić. Savljević, Filip Milićević, Dušan Milićević, dobro prolazi, drugi gol Raščana sa igrače manje. Drugi gol za Milićevića, Dušana, lepo su rasporedili golove za sada, po dva pogotka postavili su Topalović, Dušan, Filip Milićević i Čorbić, jedan gol Radomirovića i Milosavljevića, trener gostiju Oliver Pavlović zatražio je timeout. 9 minuta 45 sekundi do kraja prvog poluvremena. Bane ima vojstvo 10-8. Plus 2, to je ujedno i najveća prednost koju je jedna ili druga ekipa imala do sada. Jovanović, Nedeljković, brani Andrić. Imaće priliku domaći da prvi put dođu do plus 3. Dobro se Topalović ubacio. Dobar posao Darka Topalovića. Treći gol, 11-8. Pali su poslednjih par minuta gosti. Da li je u pitanju fizička kondicija, ali kažem još jednom, imaju hendikep jer su u Rašku doputovali sa svega 7 igrača. Tako da nemaju mogućnost za izmenu. Samim tim i za odmor pojedinih igrača. Đukić, ovo će biti sedmerac. Drugi sedmerac za Goč Merkur. Prvi nisu iskoristili. Sada će pokušati Đukić. Đukić.
Đukić precizan, peti gol. I dalje je najefikasniji igrač na meču. 11-9. Pivota sada, odlična akcija. Odlična akcija. Čorbić, treći gol. Dobili su sa klupe upozorenje da igraju sa dva pivota domaći, ali rukometaši Goča nisu stigli da reaguju u ovoj situaciji. Nema faula, pokušao je Matović, odmah kontra, odlično bača na Radomirović, ali brani Ljubodrag Stanojičić, peta njegova odbrana. Šteta, mogli su sada rukometaši Bana da odu na plus četiri. Sedam minuta do kraja prvog poluvremena, prvih pola sata. Rinković, Nedeljković. Dobar faul Milosavljevića. Jovanović, Nedeljković. Jovanović, otvorio mu se prostor. Treći sedmerac. Ne slažu se sa ovom odlukom sudija, domaći igrači, ali će Đukić ponovo biti u prilici da smanji rezultat. Uspeo je ipak u toj nameri. Šesti gol za njega, 12-10. Ima je loptu na ruci Pavle Andrić. Pa Filip Milićević, Milosavljević. Filip Duša Milićević, Milosavljević, faul u napadu. Neće biti ništa od kontre. Povoljna okolnost. Skoristili su to za izmenu. Đukić, uporan Đukić. Već njegov sedmi gol. Ubedljivo je najefikasniji igrač na utakmici. Samo na gol za ostatka prilaze Vrnčani. Imali su rukometaši Bana plus četiri. Filip Milićević faulom. Radomirović, Dušan Milićević, Filip Milićević. Evo sedmerca i za domaće igrače. A evo i prvog isključenja za goste. Na prinudni odmor od dva minuta ide Marko Nedeljković. Dušan Milićević izvodi sedmerac. Ali brani Stanojičić. Šesta odbrana Ljubodraga Stanojičića. Uz jedan sedmerac. Da vidimo kako će sada odreagovati gosti u situaciji kada igraju sa igrače manje. Strinković. Trinković, ipak ništa od pogotka. Biće sedmerac. Igra se periodično u serijama. Evo prilike da Đukić donese novo izjednačenje. Promena pre toga na golu, umesto Andrića sada na golu Arsović.
Ali Đukić ne greši. Osmi njegov gol. Dvanaest. 27. minut, finiš prvog polovremena. Milosavljević, Čorbić. Ponovo krećemo iz početka. Imali su plus 4 domaći, agresivne odbrane Saragoča. Milosavljević, odlična solo akcija. Odličan prodor, drugi gol za njega. Vraća Milan Milosavljević prednost na stranu svog tima. 13-12, ne toliko kvalitetan, ali eto, kada gledamo rezultat, zanimljiv, neizvestan meč. Još 23 sekunde, pa će i gosti biti kompletni. Jovanović, Strinković. Dobar Milosavljević i odbrani, evo kontre, uf, dva minuta. Ne baš sportski potez Đorđevića, ali sada se izvinjava, dobro. Neka bude sve u žaru borbe. Malo sada verbalnih duela. Fer i korektan meč. Sve do sada. Sada Đukić mislim da tu prigovara zbog reakcije Milosavljevića kada je u situaciji napravljen prekršaj nad njim. Evo sada novih isključenja. Milosavljević se sportski izvinio, ali dobio isključenje on i Đukić zbog rasprave. Sa dva igrača manje gosti, sa igračem manje domaći. Po tri isključenje i na jednoj i na drugoj strani. Dva i po minuta do kraja prvog poluvremena. Sa svega trojicom, četvoricom u polju, gosti, uf. Ništa od novog pogotka. Ostaje 13-12. Jovanović, Nedeljković. Odličan Strinković, ali pogađa stativu, nije imao sada ni sreće. Čorbić, brani Stanojičić. Odlično izdanje Ljubodraga Stanojičića. Sedma njegova odbrana. Ostaje 13-12. Jovanović, Nedeljković. Agresivan Terzić u odbrani. Strinković, dobar Radomirović u odbrani, pogrešili su gosti. Počeo je poslednji minut prvog poluvremena Popović, ali Stanojičić odličan. Povredio golmanski prostor Topalović. Stanojičić u ovim trenucima ostavlja svoj tim u igri. Nisu se proslavili Raščani u situaciji kada su imali igrača više. Oba tima kompletna sada. 30 sekundi do kraja prvog poluvremena. Strinković. Deljković, koraci. Da vidimo da li će Bane sa plus 1 ili plus 2 na odmor. Popović.
nije bilo namere, ali novo isključenje. Ponovo za Stefana Đorđevića, vrlo brzo dobija dva isključenja. I početak drugog poluvremena. Komentarši Bana imaće situaciju sa igračem više. Popović, ništa. Kraj je prvog poluvremena, ipak rukometaši Bana na odmor odlaze sa vođstvom 13 prema 12. Prvi napad u drugom poluvremenu imaće rukometaši ekipe Goč Merkur. Prvi pola sata donelo je neizvesno igru. Što se rezultata tiče, vidjet ćemo kako će biti u nastavku, a u nastavku evo prvog isključe, odnosno izjednačenja, četvrti gol Milana Strinkovića, gol gostiju sa igračem manje. I drugo poluvreme počeli su sa šestoricom na terenu. Evo Viška, Čorbić, odličan četvrti gol za Željka Čorbića. Vraćaju prednost domaći. Goste, da podsjetim još jednom, peti na tabeli sa 8 bodova, rukometaši Bana 9 sa 4. Dve pobjede do sada. Raščana, Vrnčani su ubeležili 4. Nedeljković, Strinković. Ponovo Nedeljković, Jovanović, lepa akcija. Pogađa stativu Đukić, najefikasniji igrač na utakmici. 8 gola je postigao Aleksandar Đukić. Evo, nove prilike da rukometaši Bana dođu do plus 2. Imali su plus 4. Najveću prednost tokom prvog poluvremena. Topalović, Srnerac. Dobar brz napad Raščana. Treći Srnerac. Gosti su imali 4, od toga 3 iskoristili. Bane od prethodna 3-2. Ponovo će šutirati Filip Milićević. Jedan je bio precizan, evo sada i drugi put, treći njegov gol. 15-13. Tri minuta igre u nastavku susreta. Nedeljković, Strinković, Goči je kompleta. Đorđević. Pogrešio Nedeljković, greška u koracima. Otvorio mu se prostor, međutim, kao da nije to očekivao. Napravio korak više i pogrešio. Daje priliku rukometašima Bana da steknu ponovo osetniju prednost. Filip Milićević pored gola. Ljut je trener Branislav Pavlović, rekao bih pre svega na činjenicu da je brzo završen ovaj napad. Jovanović. Đukić. Faul Dušana Milićevića. Strinković. Malo čvršća, jača odbrana rukometaša Bana na početku drugog poluvremena. Ipak faul Topalovića. Podigao sudija ruku.
Novi deveterac. Deljković, Matović. Moraće brzo da šutiraju gosti. Dobra blokada Milosavljevića, ide u kontru Milosavljević. Stigli su da se vrate gosti, ipak će Bane u duži napad. Nema razloga za žurbu, imaju plus dva. Dupla lopta, greška u vođenju. Uf, ovo su koraci bili, dobro. Ništa nije dosuđeno. Đorđević. Jovanović, Nedeljković. Probijanje Nedeljkovića. Neko se žali na povredu. Sabrajamo sam Čorbić. Naravno se da ništa nije ozbiljno. Pridiže se polako Željko Čorbić. On je najefikasniji u redovima domaćeg tima. Postigao je 4 pogotka. Čorbić sa dva pivota, domaći Filip Milićević greši, da li na kontre. Dobar faul, dobra, nema isključenja. Dobro je prošao sada Filip Milićević. Nikako da ponovo vrate plus tri rukometaši Bana. Ne daju se gosti, ako kažem, čitav meč igraju, igraće bez izmene. Strinković, koraci. Da li ima kontre, Milosavljević istrčava kontru i postiže treći gol. 16-13, 57. minut utakmice, odnosno 37. izvinjavam se. Jovanović, Đukić. Đukić u solo akciji, pogađa ponovo stativu, ali bit će se Merac. Odbrana iz 6 metara, 5-7 Merac za ekipu Goč-Merkur. On će i šutirati. Tri je prethodno iskoristio. Deveti gol Đukića, ubedljivo je najefikasniji igrač na meču. Šesnaest, četrnaest. Filip pa Dušan Milićević, evo Radomirovića na krilu, Radomirović precizan. Drugi gol tek Nikole Radomirovića. Đukić, Jovanović, Nedeljković, Strinković. Dobro odbrani Milosavljević. Dobar i Terzić. Novi deveterac. Mnogo bolja, rekao sam, agresivnija odbrana Raščana u nastavku. Đukić podigla sudija ruku. Nedeljković je neprecizan. Da li mogu domaći ponovo do maksimalnih plus četiri, koliko su imali polovinom prvog poluvremena, kada su imali vojstvo od 12 prema 8.
Filip Milićević, lepo prema Topaloviću, ali pogodio u nogu Stanojčića. Deveta odbrana golmana ekipe iz Vrnjačke Banje. Dobar je Čorbić u defanzivi. Đukić sada na beku. Novi faul nad Đukićem. Najviše faulova napravljeno je nad Đukićem definitivno. Novi prekršaj nad njim. Podigao je sudija ruku. Moraće brzo da završavaju sada napad. Vrnčani. Jovanović. Matović. Već bi mogao da se svira pasivan napad. Jovanović, dobar blok Topalovića. I dalje će trajati napad Goča. Bio je u golmanskom prostoru Milosavljević. Pripada domaćem timu, žali se neko na povredu, ali je dobio udarac Radomirović. Ostaje 17-14. Drugi minut utakmice u toku. Savljević, Filip Milićević, pa Dušan Milićević, Radomirović, pogađa stativu. Ostaju dalje u igri gosti, ali od polovine, odnosno druge polovine prvog poluvremena, pa evo sve do sada, konstantno u vojstvu rukometaši Bana. Jovanović, Strinković, previše ovog koraka. Napravio je dva, pa rolling sa još dva. Novi napad za rukometaši Bana. Radomirović, Milosavljević, Dušan Milićević, Filip Milićević, Čorbić, dobar napad, ali pogađa stativu, izborio se za novi napad Topalović. Evo sada Strinkovića presekao je napad, ali Andrić fenomenalno reaguje. Odlična reakcija kapitena Andrića, peta njegova odbrana. Dugo stoji ovaj rezultat na semaforu 17-14. Radomirović, lepa finta, dobra solo akcija. Zaradio je bacanje sa 9 metara. Filip Milićević u solo akciji. Iznudio je novi sedmerac. Četvrti.
Vidimo da li će oni šutirati. Hoće. Ali brani ponovo Stanojčić. Drugi već odbranjeni sedmerac. Gol za Nedeljkovića. Prvi gol Marka Nedeljkovića. 17-15. Ne daju se gosti. Umalo da prođe ova asistencija Katopaloviću. Polovina drugog poluvremena. 45. minut. Milosavljević, Dušan Milićević, sada duboka odbrana Goča. Dušan Milićević prolazi, nije imao sreće, ali odbila se lopta do Čorbića. Fauliran Filip Milićević. Sada dosta čvršće u odbrani i gost igre. Čorbić, pored gola. Smatrali su gosti da je bilo prethodno probijanje. Ali imaće napad da dođu do minus jedan. I dalje ovde ništa nije rešeno. Nedeljković. Preblizu je bilo ovo za asistenciju. Đukić uporan. Zaustavljen faulom. Jovanović, preko gola. Evo sada Popović je prvi put u fazi napada, do sada je igrao samo odbranu. Popović, Dušan Milićević, Filip Milićević sada na desnom krilu, izašao je Čorbić. Radomirović. Podigao su sudije ruku. Dalje agresivna odbrana Goča. Uf, kakav potez Dušana Milićevića. Prelep gol. Njegov treći. Osamnaest-petnaest. Podržavaju ta dva, tri gola prednosti rukometaši Bana. Konstantno u ovom delu drugog poluvremena. Strinković, sada se mnogo brže igra, Đukić. Zaustavio ga je Dušan Milićević. Matović. Nedeljković, Strinković. Ode ga sudija ruku Đukić, ova je teška pozicija, nema faula. Gleda ka sudijama Đukić. Traže sa klupe domaćeg tima da se ne žuri.
Popović. Dobar u odbrani Đorđević, ali biće korner. Savljević, Sedmerac. Peti Sedmerac za domaći tim. Ko će sada šutirati? Popović. Još se nije pisao listu strelaca. Kažem, još jednom igrao je uglavnom u odbrani. Novi promašaj rukometaša Bana. Treći neiskorišteni Sedmerac. A trener gostiju, Oliver Pavlović, zatražio je timeout. 10,5 minuta do kraja utakmice. I dalje imaju vojstvo rukometaši Bana, ali bilo bi dobro kada bi uspeli da steknu neku opipljiviju prednost i tako meč privedu mnogo mirnije kraju. Strinković. Ovako, rukometaši Gočara i dalje prete. Ponovit će se ovo izvođenje deveterca. Jovanović. Đukić. Novi faul. Nedeljković, gol Nedeljkovića. Drugi put se upisuje u listu strelaca Marko Nedeljković. 18-16. Greše Raščani. Strinković. Matović, Crnerac. Evo situacije da Goč priđe ponovo na gol za ostatka. Šesti Crnerac za Vrenčane. Ponovo će Đukić šutirati. Deseti gol Aleksandra Đukića. Pet je postigao iz Sedmerca, 18-17. Daleko smo od toga da se zna pitanje pobednika. Praktično čitav meč je bio na ovom nivou, igralo se u serijama. I očigledno da do poslednjeg minuta nećemo znati pobednika. Da podsetim, bez izmene, doputovali u Rašku sa svega 7 igrača. Popović, Dušan Milićević, Milosavljević. ...53. minut. Koraci. Evo prilike da Goč posle dugo vremena dođe do izjednačenja. Mislim da je prethodni put bilo 12-12. Jovanović, Strinković, Nedeljković, prema Matoviću, nema prekrša, evo kontre. Filip Milićević postiže veoma važan gol. Četvrti za njega. 19-17. Jut je na svoje saigrače iskusni golman Ljubodrag Stanojčić. Đorđević, Strinković, brani Andrić. Bitna odbrana, možda trenuci kada se odlučuje pitanje pobednika. Ako odemo plus 3, rukometaši Bana, rekao bi da su pola posla završili, ali
ima još relativno dosta da se igra, više od 6 minuta. Savljević. Popović, Filip Milićević dalje na desnom krilu, faul u napadu. Pokušavaju kontru. Gosti, Đukić, odnosno Matović. Njegov drugi gol na samom početku je postigao prve, evo sada i drugi. Za ostanak u igri svog tima, 19-18. 5,5 minuta do kraja. Brani Stanojčić, udarac Popovića. 11. odbrana golmana gostiju. Prilika za ekipu Gočmerku da dođe do mnogo izjednačenja, ali pogrešio je Jovanović. Napravio faul u napadu, požurio je u ovoj situaciji. Čorbić pogađa stativu. Nedeljković. Jovanović biće sedmerac. Dobro su ovo odigrali gosti. Sedmerac za Goč. Ponovo Đukić. Ovoga puta ga je nagudrio Pavle Andrić. Pomalo i nonšalantan potez Aleksandra Đukića. Sedma odbrana uz jedan sedmerac Pavla Andrića. Trener Branislav Pavlović zatražio je timeout. Nešto manje od 4 minuta do kraja utakmice. Dalje se ne nazire pitanje pobednika. Bane ima plus 1, 19-18 i novi napad. Čorbić, Popović, duboka odbrana. Gostiju Popović, evo gola i to bitnog. Prvi put upisuju listu strelaca Nikola Popović, Strinković. Vinković, dobar okret, brani Andrić. Bitni momenti meča. Osma odbrana Pavla Andrića. Tačno 3 minuta do kraja. Popović, ali ponovo je presekao napad Strinković. Nedeljković u kontri. Sedmerac. Osmi sedmerac za ekipu Goč Merkur. Kada se čini da su Raščani blizu pobede, desi se greška, ponovo će šutirati Đorđević. Prvi gol Đorđevića. 20-19. 2 minuta 10 sekundi do kraja. Kao što sam i rekao i najavio, do posljednjeg minuta neće se znati pobednik ovog neizvesnog duela. Popović, ponovo njegov gol, veoma dva bitna pogotka Nikole Popovića. 21-19.
Ratopalović sada. Evo greške, evo prilike da se pitanje pobednika reši. Čorbić, rukometaš Ibana, zabeležit će treću pobedu u sezoni 22-19. Peti gol Čorbića. Uporan Đukić na ovo isučenje, drugo za Dušana Milićevića, ukupno četvrto za rukometaše Bana. Završit će meč sa igračem manje domaći. Lep potez Đukića, počeo je poslednji minut utakmice, 11. gol Aleksandra Đukića, najefikasnijeg igrača na meču, 22-20, presim po čitavom terenu, sada gosti iz Vrnjačke Banje. Popović podiće sudije ruku, izgubio loptu Popović. Oštar start Radomirovića, ne bi sada bilo potrebe. Dobro, jeste malo grublji bio Radomirović, dobit će isučenje. Peto ukupno za rukometaše Bana, 28 sekundi. Ali i Đukić dobija isučenje. Peto isučenje za goste. ...28 sekundi do kraja. Mislim da su rukometaši Bana blizu pobede. Bitne, pred poslednje kolo. Gostovaće u Kraljevu ekipi Metalca. Đorđević. Zaustavile su sudije vreme. 19 sekundi do kraja. Morat će budu oprezni, sada će ponovo presim u čitavom terenu igrati gosti. Evo Čorbića, Čorbić i konačno to je bilo to. Šesti gol Željka Čorbića, 23-21. Da vidimo da li će to biti konačan rezultat. Ne, 23-22. Gol treći Đorđevića, dakle ipak uspeli su rukometaši Bana da dođu do trijumfa, do pobjede. Na kraju, rekao bih, zasluženo, bili su u većem delu utakmice u vojstvu, ali uporni gosti koji nisu imali izmenu na ovom meču pokazali su se kao tvrd orah. Na kraju ipak dva boda ostaju na domaćem terenu, ostaju u Raški. Najefikasniji u redovima Bana, Čorbić 6 golova, 4 je postigao Filip Milićević, po 3 Topalović, Dušan Milićević i Milosavljević. Po 2 puta u listu strelaca upisali su se Popović i Radomirović. Na druge strane, najefikasniji igrač utakmice, Đukić, 11 golova. Dakle, u predposljednjem 10. kolu jesenjeg dela prvenstva prve rukometne lige Grupa Zapad, Bane, Goč Merkur, 23-22.